Nakon velike pobjede na referendumu u Bijeljini, gradonačelnik Ljubiša Petrović istakao je da neće odustati od pravne bitke za raspuštanje lokalnog parlamenta predvođenog SNSD-om, odnosno onih koji su inicirali njegov opoziv. Zakon o lokalnoj samoupravi predviđa da Narodna skupština Republike Srpske može, ali i ne mora, da na prijedlog vlade raspusti skupštinu ako nakon postupka opoziva gradonačelnik ne bude opozvan. Bilo je nekoliko referenduma u drugim gradovima sa istim ishodom, ali se nikada nije desilo da je zakon ispoštovan i parlament raspušten. Petrović kaže da će Bijeljina biti izuzetak. Ono što sigurno mogu da poručim jeste da nećemo sediti skrštenih ruku, da nećemo jednostavno dopustiti da ovakav referendumski rezultat ne bude dalji pokretač političkih procesa i promjena u Republici Srpskoj, nego odlučno nastavljamo dalje. Narodna skupština Republike Srpske, Ministarstvo za upravu i lokalnu samoupravu imaju svoje nadležnosti. Mi ćemo putem pravnih procedura, demokratskih principa i svega onog što sam najavljivao u prethodnom periodu i povodom marša za obraz, čast i slobodu, gdje ćemo usaglašavanje misa na nivou predsjedništva Srpske demokratske stranke i sa strankama koje čine opozicioni blok u Republici Srpskoj, ali prevashodno sa narodom se dogovoriti oko daljih koraka. Politički cirkus koji su izazvali inicijatori referenduma moralno ih obavezuje da podnesu ostavke. Volja naroda i izborni rezultat pokazali su da ova skupština nema legitimitet, jasan je Petrović. Njih je narod opozvao sa ovakvim rezultatom. To se zove u politici politički knockdown ili politički debakl koji su oni doživjeli. Sve što je započeo na polju borbe protiv kriminala i korupcije, gradonačelnik Petrović kaže da će još odlučnije nastaviti. Sljedeće naše radnje podrazumijevaju da od predmeta do predmeta, od krivične prijave do krivične prijave, od optužnice do optužnice, pitamo dokle su stigli ostali, isto odnosno sve jedan predmet, da vidimo šta je uradila policijska uprava, što je uradilo okružno javno tužilaštvo, što je uradilo pravosuđe, jer ovoliki novac da nestane u našoj Bijeljini, od našeg naroda, od naše djece, od naših boraca, penzionera, nezaposlenih, zaposlenih sugrađana, to mora neko da odgovara. Nastavit će se sa započetim u svakom smislu, dodaje Petrović. Subvencionisanje preduzetništva, poljoprivrede, obrazovanja biće nastavljeno, kao i započete izgradnje i rekonstrukcije u gradu.